Dobrodošli u Financijske novosti. Banka je podržala rad Hastor fondacije tako što je obezbijedila 3 stipendije za stipendiste fondacije za jednu školsku godinu. Jedan od strateških ciljeva banke jeste i podrška projektima od općeg društvenog značaja, a posebno projekata fokusiranih na djecu. Zadovoljstvo nam je što smo danas bili u mogućnosti da u prostorijama banke ugostimo 3 divnih mladih ljudi koji su stipendisti Hastor fondacije. Kao društveno odgovorna kompanija, banka kontinuirano podržava različite institucije i organizacije koje se bave pitanjima djece, unapređenjem životnih uslova i zaštitom njihovih prava. Fondacija Hastor je neprofitna organizacija čija je osnovna ideja i cilj da pruži šansu mladima da svojim uspješnim školovanjem, kao i volonterskim radom, učestvuju u razvijanju lokalnih zajednica i vlastitih resursa. Fondacija trenutno broji više od 1200 djece i mladih ljudi, a svi korisnici stipendije su uključeni u volonterske aktivnosti fondacije.